Rusija je spremna za direktan rat sa NATO-om. Najnovija poruka iz Moskve naslućuje neviđenu katastrofu u svetu. Medvedev kaže da NATO ostavlja Rusiji sve manje izbora. Posljednji događaj oko Ukrajine ostavljaju sve manje izbora Rusiji, osim direktnog sukoba sa NATO-om, koji se pretvorio u fašistički blok, izjavio je zamjenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitri Medvedev. Čini se da Rusija ostavlja i sve manje izbora, izuzev direktnog konflikta sa Severnoatlantskom alijansom na terenu, koja se pretvorila u otvoreno fašistički blok nalik hitlerovskoj osovini, mada još većih razmera. Mi smo spremni, iako će rezultat biti postignut uz daleko veće gubitke po čovečanstvo nego 1945. godine. On se na svom Telegram kanalu svrnuo na nedavni skandal zbog posete ukrajinskog naciste i veterana SS divizije Jaroslava Humke kanadskom parlamentu, kao i isporuke tenkova Abrams iz arsenala NATO u Ukrajini i obećanja o isporukama raketa dalekog dometa tipa ATMS kijevskim vlastima. Krajnje je vreme, Rusi pokreću najstrašniju osvetu zbog ubistva komandanta, udarit će na centre moći i odlučivanja po celom svetu. Rusi spremaju najžešću osvetu za ubistvo Viktora Sokolova. Nakon ukrajinskog napada na štab Crnomorske flote, došlo je vreme za udar na centra odlučivanja prvo u Kijevu generalštaba. Ministarstvo odbrane i administraciju Vladimira Zelenskog izjavio je ruski admiral Vladimir Komojedov. Vreme je da se udari u takozvane centre odlučivanja u Kijevu. Ministarstvo odbrane, generalštab oružanih snaga Ukrajine, konačno, Bankovska ulica u kojoj se nalazi predsjednička kancelarija, rekao je on. Istovremeno on je posebno naglasio da je u svetlu sve učestalo i više napada na Krim, neophodno povećati broj sredstava za odbijanje vazdušnih napada. Neophodno je rezervisati sredstva PVO-a, podeliti ih na sektore i zaštititi glavne kontrolne i komunikacione centre u Sevastopolju i na poluostravu u celini, istakao je admiral. Kijev je u petak izveo raketni napad na Sevastopolj. Sistemi PVO oborili su 5 projektila, oštećena je istorijska zgrada štaba Crnomorske flote, a jedan vojnik je nestao, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Međutim, Anton Geraščenko, savjetnik ministra unutrašnjih poslova Ukrajine, objavio je tvrdnju snaga za specijalne operacije te zemlje da je u raketnom napadu na sedište Ruske crnomorske flote u Sevastopolju na Krimu ubijen njen komandant, admiral Viktor Sokolov. Moskva će sve dublje zalaziti u Evropu. Zapad više neće moći samostalno da kreira svoju politiku. Na sljedećim izborima za UNHRC, koji će biti održani 10. oktobra ove godine, Rusija će biti u konkurenciji sa Albanijom i Bugarskom. Rusija pokušava da se vrati u Savet Ujedinjenih nacija za ljudska prava, iz kojeg je isključena prošlog aprila nakon što je napala susednu Ukrajinu, kako se navodi. Ruske diplomate sada traže da njihova zemlja ponovo bude izabrana u Savet za novi trogodišnji mandat. BBC je preneo da je dobio kopiju dokumenta o stavu koju je Rusija poslala članicama Ujedinjenih nacija, tražeći njihovu podršku pred glasanje koje će biti održano sljedećeg mjeseca. U dokumentu Rusija navodi da će pronaći adekvatna rješenja za pitanja ljudskih prava i nastojati da spreči da Savet postane instrument koji služi političkoj volji jedne grupe zemalja, što se shvata kao ukazivanje na Zapad. Diplomate su saopštile da se Rusija nada da će povratiti međunarodni kredibilitet nakon što je optužena za kršenje ljudskih prava u Ukrajini i unutar svojih granica. Savet Ujedinjenih nacija za ljudska prava sa sedištem u Ženevi ima 47 članova, od kojih se svaki bira na trogodišnjem nivou, to jest kao jedan mandat. Na sljedećim izborima koji će biti održani 10. oktobra, Rusija će biti u konkurenciji sa Albanijom i Bugarskom za dva mjesta u Savetu rezervisana za zemlje centralne i istočne Europe. U glasanju će učestvovati svih 193 člana Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku. Tamošnje diplomate rekle su da Moskva vodi agresivnu kampanju, nudeći malim zemljama žito i oružje u zamenu za njihove glasove i da je u takvim okolnostima moguće da se Rusija vrati u Savet. Rusija je suspendovana iz Saveta za ljudska prava u aprilu 2022. sa 93 člana Generalne skupštine Ujedinjenih nacija koji su glasali za. 24 je tada bilo protiv, a 58 članova su bili uzdržani, navodi se.